Predstavnici studenta Filozofskog fakulteta spreme su za srtešnji razgovor sa rektorkom univerziteta Radmilo Vojvojdić. Zahtjeve su istakli na javnom času, pa ne žele da ih ponavljaju, već na pominju. Tražimo samo da se ispoštuju studenti Filozofskog fakulteta i profesori. Da, ne budemo zadnja rupa na sviralo kao što su već jasmo godinama. Od autonomije fakulteta preko poštovanja bolonskog procesa do isplate honorara profesorima. To je ono što će tražiti. Kako saznajemo, sutra su u planu dva sastanka. Jedan sa studentima filozofije, a drugi sa studentima ekonomije. Ova pobuna je tamo i počela, kada su gotovo svi profesori i studenti ustali proti smjene dekana Milivoja Radovića. Sa ekonomije se danas nije su oglašavali a iz NVO sektora pozdravljaju pokušaj rješavanja problema dialogom. Mislim da je pozitivno što rektorka otvara dialog sa studentima jer univerzite treba da postoji zbog studenta i njihovo mišljenje treba da bude ono koje čuje rukovodstvo univerzitete. Također čini mi se jako pozitivno što se studenti konačno probudili, što su pokazali jednu zavidnu dozu aktivizma. Posljednja dešavanja na univerzitetu prekinula jedan nepristojno dug muk akademske zajednice i da konačno imamo neku vrstu izražavanja uvažavanja mišljenja različitih aktera. Uljarević smatra da čelnici univerziteta do sada nisu pokazali želju da urade ono što se od njih očekuje. Rukovodstvo univerziteta, upravni odbor, ani rektorka nisu pokazali e, sistemski pristup u suočavanju problema sa kojima je Univerzitet Crne Gore zaista opterećen, što je posljedično dovelo i do primjene duplih standarda koji su tako očigledni i koji su u suštini inicirali ovu vrstu reakcije. U oči sjutrašnjeg sastanka studenti iz Nikšića poručuju. Ukoliko rektorka ne bude htjela da nam izađe u susret, ja sam rekao na javnom času da ćemo mi da ovaj organizujemo proteste. Jer, znate kako, mi smo predstavnici studenta, nas studenti pritiskaju s razlogom, imaju probleme, imamo mi probleme, ima naš fakultet probleme koji treba da se riješi. Iz Centra za građansko obrazovanje pozivaju rektorku da otkrije sve relevantne informacije. Da mi znamo kao javnost koja ipak finansira Univerzitet Crne Gore, kako koja fakultetska jedinica posluje, kako je situacija na istoj, koliko ona prihoduje van onoga što je budžet i kako se ti prihodi raspodjeljuju. Mislim da je ovo prilika da novo rukovodstvo, a prije svega rektorka, prezentuju stvarno stanje na univerzitetu počeš od onoga što je finansijska situacija, što su problemi u tome. Mi već godinom ukazujemo na koruptivne radnje na univerzitetu. Sastanak u rektoratu sa predstavnicima studenta ekonomije bit će održan u 10, a sa predstavnicima filozofskog fakulteta u 12 časova. Biće prisutni čelnici univerziteta i studentskog parlamenta, kao i studentska vjeća ekonomije i filozofije.